objavili da je vakcina protiv COVID-19 na dohvat ruke i da su ispitivanja ušla u završnu fazu. Stepen efikasnosti ruske i britanske vakcine prelazi 90% i niz zemalja se već prijavilo za kupovinu prvog paketa vakcina. Analitičari tvrde da ovo podsjeća na jednu vrstu trke u naoružanju, jer su najveće svetske sile, Amerika, Rusija i Velika Britanija, uključene u ovo istorijsko naučno dostignuće.